أكثروا من عتابي بعد لبس الحجاب بت من قول. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, vjerujte, nakon što sam uvidio da se hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme doslovno trguje, vara i mešetari, odlučio sam da pojasnim kako izgleda obrađivanje određenog jednog hadisa ili dva ili tematike u određenom poglavlju. Da uvidite kako je to iscrpno i kako je to zahtjevno i kako je to opasno. Jedan od braće, da ga Allah nagradi, prošli puta me upitao za jedan hadith i mi ćemo njega večeras malo da obradimo i kako znači to se površno obrađuje. Pa sam odlučio da ga večeras, bismillahi ta'ala, ako Allah bude dozvolio, malo decidnije obradimo, makar njegovu suštinu ili sržni dio, a u našem sljedećem druženju ćemo nastaviti ona pojačanja koja se vežu za ovaj hadith. O čemu se radi? Ovaj hadith mnogi islamski učenjaci navode u svojim fikskim djelima, djelima islamskog prava. Također ga navode u mnogim svojim komentarima hadijskih djelima koji su komentari na knjige haditha. I naravno navode ga i učenjaci hadijskih nauka, odnosno oni koji su prenijeli haditha od Allahovog poslanika sa svojim lancima prenosilaca. I nije u tome ništa sporno. Dakle, islamski učenjaci koji su prenijeli hadith od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa lancima svojim zbirkama poput Ebu Davuda, Tirmizije, Nesai, Ibn Mađe, Malika i tako dalje, ostali, navedu određeni hadith sa lancem prenosilaca, nekad dadnu opasku, nekad ne dadnu opaske. Odnosno, šta su pamtili u tom poglavlju ili određenog ashaba, ako se radi o musnedu ili mu'ađemu, stave i zabilježe tamo, ne dajući opaske na hadith. Je li vjerodostojan, nije vjerodostojan. Doći određeni islamski učenjaci, poput Ebu Davuda, recimo, bi dali nakon navođenja hadisa i opasku. Ili, poput što navodi između ostaloga, mnogi drugi islamski učenjaci, nakon što navede hadith, ukaže na njegovu slabost, poput Bahekije, koji, recimo, u Sunenu Kubra, često stavi, znači, svoju opasku, ovaj hadis je slab i tako dalje. Ili, kao što to radi Darakutni u Sunenu, kad navede neki hadith, ukaže na određenog ravija ili prenosioca se kaže on je slab ili on je takav i takav, okarakteriše odmah hadith. Dočim drugi ili mnogi to ne bi činili. To ne bi činili. Ebu Isa Tirmizi bi često u svome, recimo, sunenu znao reći ovaj hadith je, recimo, takav i takav. Objasni njegovu vjerodostojnost ili ako ima slabosti, pojasni zašto je slab. Navede određenu ravi. Jel kod svih hadisa? Nije kod svih hadisa. Jel pogodi uvijek? Nije pogodi uvijek. Dakle, mora insan da vodi račun u ovoj tematici. Dakle, ovaj hadith naćete, znači, u knjigama fiqha, naćete u knjigama haditha, naćete u komentarima hadijski dijel, naćete čak i u tefsirima. Uf, ogromno. Koji hadith? Hadith o tome govori šta je ženi dozvoljeno da otkrije. Znači, kada izađe na ulicu, kako treba biti pokrivena. I ovaj hadith je jedan od najosnovnijih haditha onima koji dozvoljavaju ženi da otkrije lice i šake. Ali vidjet ćete koliko se zavrzlama ovdje sada nama otvara. Naime, za vrijeme mjeseca Ramazana, možda čak i u zadnjoj trećini Ramazana, u jednom od džamija, a na vratima su okačili veliki, znači, što bi rekli mi, plakat, gdje se reklamira knjiga koja zove Ilmihal za žene. Veliki plakat i knjiga, da ne pokazujem, ovdje se nalazi, dakle, lice žene, evo, lice žene, znači, ovo je knjiga i ovako isto reklamirana, znači, sa licem žene. Lice žene, znači, sa 20 ili možda 30, sa 30, na džamijskim vratama. Vi sad kad ulazite u džamiju, morate pogledati. Ne mereš promašiti. Žena nasmijana, sa našminkana, sa podveće obrvene, znači, ono, počupane, sa hijabom do pola glave, pola kose viri, što bi rekli, ili trećina kose viri. Ovdje na slici ovoj, na knjigi su joj to kompjuterski zamračili, kao neki drugi hijab ispod onoga gornjeg ko biva. Jeste me razumjeli? Pa smo uputili kritiku određenim osobama. Da li zbog te kritike, da li su samo uglavnom uklonuti?
Dakle, ta reklama je bila novi ili mihrab za žene, znači kupujte i tako dalje, da se to prodaje, ne znam nija iz koji. Nije to, međutim, na džamijska vrata. To je. Zatim u samome dijelu, i brat mi je donio to dijelo, nalazi se baš ovaj hadith. Kada se tamo govori o pokrivanju, kako treba žena muslimanka da bude pokrivena, između ostalog ovaj hadith. Koji govori o tome, zaista kako treba žena da bude pokrivena. I naravno piše dole da bilježi ga Ebu Davud. Poglavlje o libas, o odjeći, ne znam, ja to i to poglavlje stoji. Kod mene 24. ona je ovdje navela, ili ko je već naveo, ne znam, ja. Onaj, bab 31. Nema veze. Međutim, ovaj hadis, braćo moja draga, bez da ga ja ocenjem, vi ćete ga osjetiti nakon što budemo o njima raspravljali. Dakle, bilježi Ebu Davud u svome sunenu. Kaže Ebu Davud. U poglavlju koji govori o odjeći, znači žene, u poglavlju šta je dozvoljeno da se vidi od ženinog tijela, znači nakon što se pokrije, između ostaloga kaže. Haddathana Ja'kub ibn Ka'b al-Antaki. Priča nam je kaže Ja'kub ibn Ka'b al-Antaki. I zatim kaže ve mu'emmel ibn Fadl al-Harani. I kaže mu'emmel ibn Fadl al-Harani. Ova dvojica sam kaže pričala. Ili čuo sam ovaj hadith od ove dvojice. Kala, kaže, rekli su, njih dvojica, znači kome njemu i onima koji slušali. Haddethena el-Velid. Ovaj el-Velid, ovaj, jest el-Velid ibn Muslim el-Kureši. An Sa'id ibn Bashir, od Sa'ida ibn Bashira. An Qatade, od Qatade. An Khalid. Kala Ja'kub ibn Durejk. Ovdje sad ima zavrzlami malo. A kaže Ja'kub ibn Durejk. Ovo sad kad čitate, ko ne zna hadis, neko bi to neki rekao je Halid, rekao je Jakub ibn Durejk, ne. Kaže Jakub, ovaj Jakub ibn Ka'b, znači kad on govori, pojašnjava ko je taj Halid, kaže, to je Halid ibn Durejk. An Aishete, radijallahu anha. I ovo je sened ili lanas prenosilaca. I sad idemo metnu. Ene Esma, bint Ebi Bekrin, dehalete ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže da je Esma, ovo kaže se Aisha govori sad. Čerka Ebu Bekra dehalet ala nabiji sallallahu alaihi wa sallam. Ušla kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Wa alaiha libasu riqaq. A kod nje se kaže, nalazi kakav odjeća, kaže koja je providna. Fa a'radu anha nabiji sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam. U hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam je ukrenuo od nju glavu. I rekao. Ja Esma'u. O Esma, inna al-mar'ata idha balagat al-mahid, kaže žena kada dostigne ili uđe u punoljetstvo, kada znači dobije prvu menstruaciju ili menstrualni ciklus, la yasluhu an yura minha illa hadha wa hadha. Nije dozvoljeno da se od nje išta vidi osim kaže ovo i ovo. Wa ashara ila wajhihi wa kaffayhi, pa je kaže pokazao na svoje lice i na svoje šake. Ovo je znači sadržaj haditha. Zatim kaže dole sam Ebu Davud nakon što navodi ovaj hadith. Kaže, šta kaže? Kaže Halid ibn Durejk. Lem jasma Aisha. Vama drekeha. Kaže Halid ibn Durejk ovaj što prenosi od Aisha nije uspio da čuje išta od Aisha, niti je ikad sreo. Kada hada mursel, ovo je kaže rivajet mursel, kaže Halid ibn Durejk nije slušao od hadisu da Aisha, niti je ikad imao prilike sa njom da je vidi, znači nije sreo. Međutim, ovo dole niko gotovo od onih koji dokazuju svojim hadithom u svojim knjigama ne navede. Sam Ebu Davud, nakon što navede ovaj hadith, odmah šta radi, kritikuje ga. I kaže tebi kao čitaocu, ako budeš čitao njegov sunen, da ovaj hadis je kakav vrste, vjerodostojan ili slab, slab. Zato što je mursel, odnosno prekinutog lanca prenosilaca. Zbog čega? Jer Halid ibn Durejk nije od Aisha nikad, niti je vidio, ni slušao išta od nje. A on to od nje prenosi, prenosi od nje. Znači, nemoguće da ti preneseš nešto od onoga koji nikad nisi vidio, niti imao prilike da sluša, da bude vjerodostojno. Jeste razumjeli? Ovaj lanac prenosilaca je prekinut.
mursel. A hadis koji je prekinut spada u vrstu takozvanih slabih haditha. Dobro, o tome ćemo malo kasnije. O ovome se prigovara hadithu i u senedu i pregovaramo se i u metnom dosu sadržaju haditha. Krenimo sa senedom. Što se tiče Jakuba ibn Ka'ba, jer je dostan prenosilac. Potpuno povjerljiv. Od koji prenosi Ebu Davud u svom sunenu, njegov šejh, njegov učitelj, povjerljiv. Drugi od njih koji se zove Mu'men ibn al-Fadl, također njegov šejh, vjerodostojan prenosilac, povjerljiv prenosilac. Međutim, problem, oni kažu da su prenijeli od al-Walid ibn Muslim al-Kureši. Walid ibn Muslim al-Kureši, braćo moja draga, je okarakterisan kao mudelis, kao obmanjivač u hadijskoj nauci. Kaže Hafiz Zehebi za njega, od njega bilježi između ostaloga četvorica autora sunena. Bilježi od njega, znači Nesai u svome sunenu, Tirmizi u svome sunenu, Ibn Mađe u svome sunenu, Ebu Davud u svome sunenu. Kaže za njega Hafiz Zehebi, ako nađeš dakle da Al-Walid ibn Muslim prenosi neki hadis sa an-anom, sa riječu an, od, a ne kaže čuo sam, rekao mi je, nego kaže od tog i toga, kaže bježi od tog haditha. Razumijete me o čemu se radi? Bio je, znači, mu deli se obmanjivač u hadijskoj nauci. A ako bude on, kaže, dolazio sa an-anom, sa riječu an, od nekog prenosioca, od njegovog učitelja, bježi od tog haditha. On u ovom hadithu šta kaže? Kaže Walid ibn Muslim, kaže an Sa'id ibn Bashir. An, od, nije rekao čuo sam Sa'id ibn Bashira, niti rekao mi je Sa'id ibn Bashira, nego kaže od Sa'id ibn Bashira. Što znači odmah šta da radiš? Bježi od tog haditha. Jer je bio poznat mudelis, poznat umanjivač. Iako je braćo bio povjerljiv. Povjerljiv. Al-Walid ibn Muslim, povjerljiv prenosilac. Povjerljiv prenosilac. Međutim šta? Mudelis. Obmanjivač u hadijskoj nauci. Sad će reći, kako to da bude povjerljiv mudelis? Sufjane Theuri, braćo moje drage, mi se dosta puta to spominjali. Bio imam, imam umet u hadithu, odnosno emirul mu'minin fil hadith. Vođa vjernik u hadijskoj nauci, u hadithu. Međutim, bio mudelis, bio mudelis. Šta znači mudelis? U potrijebi znači izraz koji upućuje na tedlis. Nije slušao svoga učitelja. Nego u potrebi znači malu obmanu tude da bi se kao biva ispostavio da on imao prilike da ga sluša. O tome smo govorili kad smo pojašnjavali šta je to hadis koji zove mudelis. Dobro. Znači, šta je prva stvar? Al-Walid ibn Muslim. Drugi koji se nalazi odmah njegov šejh, odnosno Sa'id ibn Bashir. Sa'id ibn Bashir je, braćo moja draga, slab prenosilac. Njega je slabim ocenio Imam Ahmed, Yahya ibn Ma'in, Ali ibn Madini i ostali. Važi za slaboga prenosioca. Znači, već smo imamo šta? Dvije greške do sada. Znači, prva je šta? Al-Walid ibn Muslim, kao oktarisan kao mudelis, kao obmanjivač, i on dolazi sa znakom tedlisa ili česticom koja to onako ukazuje. Zatim je drugi, znači ko? Sa'id ibn Bashir, koji je slab prenosilac. An Katade, kaže Sa'id ibn Bashir, an Katade. Katade ovaj jeste Katade al-Basri. Katade al-Basri, imate Katade al-Misri i Katade al-Basri. Katade ovaj, braćo moja draga, jeste povjerljiv prenosilac. Međutim, također žestoki obmanjivač u hadijskoj nauki. Žestoki obmanjivač u hadijskoj nauci, kako se navodi. Mnogo je obmanjivao. I ovdje Katade kaže an Khalid. Isto je upotrijebio šta? Česticu koja je upućena tredis ili ne? Čestica koja je upućena tredisa, to je od Khalida. Nije rekao čuo sam Khalida, obavijestio me Khalid. Ne, nego kaže od Khalida, što znači šta? Kad se nađe po jednoglasnom stavu islamskih učenjaka ova čestica an, kod onih koji su karakterizani kao mudelisi, takvi hadisi se šta ne prihvati, osim ako dođe sa drugim putem. Ovdje kaže on, Katade kaže an Khalid. Što znači da je šta? Upotrijebio česticu tedlisa ili nije? Upotrijebio česticu tedlisa ili česticu obmane. Ovo je treća greška. I zatim kaže on an Khalid. Khalid ibn Durejk. Khalid ibn Durejk je, braćo moja draga, potpuno povjerljiv prenosilac. A? Međutim, također on kaže an Aishete. Khalid kaže an Aishe. A on sam nije nikad ni čuo ni vidio Aishe. Što znači četvrta greška u samome lancu. Jeste me razumjeli? I ovdje je takozvani irsal, upotrijebio irsal, odnosno izbacio je određenog prenosioca koji se nalazi među njega i Aisha. Čak mogu biti dva po islamskim učenjacima, mogu biti, znači ovdje se radi o, može biti jedan, može biti dva. A? Može biti ashab da je iskratio ashab, može tabi'ina. Znači nije uspio Aisha vidjeti.
a on to prinosi od Aiše. Kako? Osim da to ne radi se o takozvame irsalu. A? To znači četiri greške imamo samo u lancu prenosilaca. Je li tako ili nije tako? Je li moguće, braćo moja draga, da neko dođe sad i dokazuje sa hadithom koji u sebi ima četiri mahne u samom lancu? Je li to ozbiljno ili neozbiljno? Zeleno ili nije zeleno? Vallahi zeleno. I jako neozbiljno. Da neko dođe dokazivati sa ovakvim lancem prenosilaca. Da dođe da dokazuje to u važnoj meseli, da dokazuje sa ovakvim hadisom. I to kad dokazuje, stavi ga na prvo mjesto. Na prvo mjesto ga stavi i dokazuje sa njim. Dobro. Zatim što se tiče samoga sadržaja haditha. Kaže Aisha radijallahu anha da je Esma bint Ebi Bekr ušla kod poslanika sallallahu alaihi wasallam u odjeći koja je bila šta? Providna. Riqaq. Islamski učenjaci kada komentarišu, braću, ovaj hadith, kažu odjeća koja je riqaq jeste takva odjeća iz koje se zna iza ili ispod koje se ocrtava, da mi oprostite, donji veš, primjera radi, ili gornji veš, ili čak se zna vidjeti koža, boja kože. Jeste razumjeli mene ovo? Dakle, kada pojašnjavaju hadith, riječ ta označava ono što se ocrtava ispod odjeće. Da, ako je pitanje, znači neka odjeća ispod, ocrtaju potpunosti. Ako je donji veš, ocrta donji veš. Ako se radi da nema ništa, znači ocrta boju kože, braćo moja draga. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme okrenuo glavu od nje i rekao: "O Esmo, žena koja dobije menstrualni ciklus, nije dozvoljeno da se od nje vidi išta osim hada ve hada", pokazavši, kaže, na lice i na ruke. Dobro. Braćo, sad da kažem nešto o Esmi radijallahu anha. Jer sad se ovdje govori o čemu? O govori o drugim slabostima ili drugim pregovorima koji su, nisu vezani sam lanac. Lanac smo pojasnili. Sam metn ili sadržaj hadisa je problematične prirode. Problematične prirode također. Iz nekoliko razloga pa ćemo krenuti redom. Prvi od tih razloga jeste da je Esma, braćo moja draga, rođena, i ovako ćemo reći, ovako ćemo reći. Umrla je 73. odnosno 74. godine po Hidžri, islamski učenjaci se razilaze po tom pitanju. Neka bude eto 74. ili 73. kako god hoćete. Kada je umrla Esma, kako se navode u njenoj biografiji, umrla je, a kaže, dostigla je 100 godina svog života. I kažu, i nijedan joj zub nije ispao. 100 godina svog života je dostigla. Ako je imala 100 godina, a? Kada je umrla. Znači, po Hidži 73. Ajeti o hijabu su objavljeni 5. po drugim islamskim učenjacima 6. godine po Hidži. Koliko imala godina kada su objavljeni ajeti? Ako bude 5. godine po Hidži, koliko imala godina? 68. Ne. 5. godine po Hidži, 73. umrla. 30. Nek bude 30 godina. Je li tako ili nije tako? Više. Umrla, znači, 32 godine, nek bude 30. Nek bude 31, 30. Jel, braćo moja, to žena ili nije žena? Žena od 30 godina, nije to više djevojčica. Dakle, govori, radi se o ženi od 30 godina da uđe kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Dobro, braćo. Ona je kćerka Ebu Bekra, jel tako ili nije tako? Čovjeka koji je bio najbolji kod ehli sunneta vel džemata nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, odnosno najbolji, najvredniji ashab je bio ko? Ebu Bekr. Je li moguće da Ebu Bekr ima kćerku koja ima 30 godina da joj ne savjetuje da obuče odjeću koja će prekrivati njezino tijelo kako treba, nego da je pušta da hoda po ulicama, da joj se vidi i osrtava njezino tijelo i ono što se nalazi ispod te odjeće? Nemoguće, braćo. Nemoguće. Je li moguće da je on pusti da ona ode kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, najboljem robu, da ode kao takva obučena? Je li ima ikakve logike, braćo? Razumski ne mre insan da primi. Druga stvar, ona je sestra Aisha radijallahu anha. Sestra Aisha radijallahu anha. Najbolja žena ta ummeta nakon, što bi rekli mi, iako ima razilaženje kod po tom pitanju. Ko su najbolje žene, znači, ovog ummeta? Je li to Fatima, je li to Khadija? Je li to Aisha radijallahu anha? A mi smo govorili, kad smo jedan puta govorili, četiri žene koje će biti najbolje žene dženeta, koje su bile? Ili koje su nam... Jest. Asija? Asija, žena Faraona, Atidža. Atidža i? Fatima. I Fatima i? Aisha. Je li tako ili nije tako?
nad ostale žene, poput oba je nad ostale žene. Tako je. Dakle, znači sad ona ima sestru. Takve i takve, znači, karakteristika. Da je ne savjetuje, još, pazite, Aisha to prenosi. Aisha je bila prisutna kada je ona ušla. Znači ti imaš sestru svoj pred sobom, svaki dan je gledaš ili svako toliko ti dođe i vidiš da oblači takvu i takvu odjeću, primjer radi, često ti je ne savjetuješ. Braćo, ovo se kaže, ovo je uvreda ashaba. Uvreda ashaba i uvreda ashabiki. Jeste me razumjeli? Uvreda, da ne osjeti insan, baca ljagu na ashabe i baca ljagu na koga? Na ashabike. Da ne osjetiš. Danas, braćo moja draga, danas nećete naći ženu, primjer radi, koja ima stida kod sebe, koja ima određene vrline, da ćete naći da obuca žena providnu odjeću, da izađe, ko bila sa hijabom, izađe ona na ulicu providnu odjeću, ćete naći tu, da se sve ocrtava ispod nje, koja ima malo stida i morala i ahlaka, to neću. A šta mislite tek ashabika? A šta mislite tek čerka Ebu Bekra ili sestra Aisha radijallahu anha da to radi? Kao žena od 30 ili 31 ili 32 godine. Ovo je, braćo, ljaga, bacanje ljage na Allahovog poslanika, na njegove ashabe, na njegove, znači, žene koje su bile u tom vremenu, ubrajaju se ashabe, ubrajaju se ashabe. Dobro. Ovo sa jedne strane neprihvatljivo, znači sam sadržaj neprihvatljiv. Druga stvar, braćo, bilježi Hakim u svome Mustadreku i bilježi ima Malik Muvatti. Ima Malik Muvatti sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže ima Malik, pričao nam je, jeli tako, hadesena Hišam ibn Urve an Fatima, od Fatime, nek čerke Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od jednog ashabika kaže, bile sve sa Esmom, ona je Fatima bintul Munzir, kaže, bili smo sa Esmom na hađu, bili smo sa Esmom na hađu i pokrivale smo svoje lice sa himarima, kada bi naišli, znači, ljudi. Bili smo sa Esmom na hađu. I kada bi naišla neka skupina ljudi, mi smo šta pokrivale svoja lica sa himarima. U rivajetu kod imama Malika je isti lanac prenosio, kod Hakima sa istim lancom od Malika, znači od Hišama ibn Urve, od Fatime, kaže od Esme, da ona kaže, mi smo, znači, obavljale hađ i postupale smo tako i tako. Pokrivale smo svoje lice sa himarima. Kada bi, znači, naišli konjanici i kada bi naišli nama ljudi. Jer na hađu, po određenim rivajetima, koji nalazi se kod Buhari, iako ima prigovor da li je to govor poslanika ili to govor Ibn Omera, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće žena koja je na hađu pokrivati lice sa nikabom, niti će oblačiti rukavice. Pa ako neće pokrivati lice sa nikabom, kaže, mi smo to radili sa himarima. Himar jeste ono što se stavlja preko glave. Mi smo to radili. Kad bi naišao oko, mi smo pokrivali, znači, svoje lice sa himarima. Dobro. Ovaj rivajet je potpuno vjerodostojan. Bilježi ga Hakim u Mustadreku i bilježi ga imam Malik u Muvatti sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dakle, ovo suprotstavlja onom hadisu kojeg smo radili. Suprotstavlja se. Dakle, moguće da ovdje govorimo sad, da Esma dolazi tako i tako i kaže poslanik, neće, kaže, ona je dozvolila da je svi svi osim lice i šake, a zatim sama Esma pokriva svoje lice kada... Nemoguće, braćo draga. Znači, sušta suprotnost. Od koga? Od iste te Esme, radijallahu anha. Znači, imamo prigovore u samome lancu prenosilaca. Imamo prigovore u samome sadržaju haditha, sa jedne strane, i ovo je, znači, drugi prigovor samoga sadržaja. Jedan hadith koji ima u sebi ogromne rupe, četiri ravije koji su okarakterisane, kao smo naveli, zatim sam sadržaj koji malo ima u sebi određen šubuhata, i zatim postupak same Esme, kako ona postupala, se suprotstavlja tome rivajetu. Dobro. Drugi rivajet, dakle, ovaj, i oni koji su pravedni, pravedni, a zastupaju ovaj stav, kažu, jeste ovaj hadith je slab. Kažu to. Ovi koji podvaljuju, koje smo sad spomenuli, nikako ne spomenu toga. Nemaju pravednosti nikako. I šta rade? Navlače ljude, braćo moja draga, u zabludu. I navlače ljude u ono što je pogrešno. I navlače ljude na ono što nema jakih dokaza. Dočim, oni koji imaju malo pravde kod sebe, pravedni su i boje se Allaha Đalešanuhu, recimo, kažu, dobro, ovaj hadith je slab. Međutim, kaže, on ima određena pojačanja koja pojačavaju ga i uzdižu ga na stepen, kaže, da li da bude hasan li gajrihi, da li da bude sahih li gajrihi, ili da bude sahih, kao što su ga neki ocijenili. Ima dva pojačanja
Jedan se nalazi kod imama Bejheqije u njegovom Sunenu Kubra, a drugi se nalazi u Ebu Davudovom dijelu koji zove Al-Marasil. I mi ćemo njih idući puta, inša Allah, da decidno pojasnimo. I oba dva ova pojačanja jesu, braćo moja draga, što bi rekli mi, slabiji od slabijeg. Tako da nikako ne može ga uzdignuti na stepen prihvatljivosti. Naprotiv, sam sadržaj koji je kod Bejheqije u Sunenu Kubra, koji ide u prilog ovome hadithu, je, braćo moja draga, suprotan ovome. Suprotan ovome. Jer se ovdje kaže da je Esma ušla kod Allahovog poslanika, je li tako? Jer smo citirali to sada. Međutim, kod Bejheqije se kaže, isti ovaj rivajet kod Ebu Dauda, sa istim lancem prenosa bilježi imam Bejheqije. Isti. Međutim, kao pojačanje, na drugom mjestu bilježi drugi hadith, da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ušao i zatekao Esmu u svoju kuću kod Aiše. Ovdje se navodi šta? Da je Esma ušla kod Allahov poslanika, je li tako? Znači, u ovom drugom hadisu kaže da je Allahov poslanik sa osam ušao, a tamo se nalazi Esma. I onda sam način njegovog govora, šta treba da pokrije, se suprostavlja ovome. Suprostavlja se ovome, kao što ćemo da vidimo. O čemu se radi? Vidjet ćemo, inša Allah, kad se budemo družili idući puta. S tim, braćo moja draga, čak i da ovaj rivajet je radostojan, ovdje se kaže da nije ženi dozvoljeno da vidi se od njenog tijela, osim šta kaže lice, Lice i šake. Šaka, braćo moja draga, jeste ono što je preko članka ovoga zgloba ovdje. Šta je ovo? Gliježan. Nije gliježan. Zglob ovdje. Jeste. Ovo se zove šaka. Dakle, sve što se nalazi dole ispod se smatra vratom i se ne smatra vratom. Smatra se vratom. Međutim, naćeš mnogo puta žena da plati, ne znam ja, neki račun, kad pogledaš, pruži ruku svoju, dođe do pola ruke. Jel' tako? Ili podigne, hej, hodi vamo, kad pogledaš, vidi se do samoga lakta. Jeste me razumjeli? Dakle, često takve, iste takve žene koje očito praktikuju, ne mogu da sakriju ovaj dio tijela, jer im se otkriva. A obavezna ga je pokriti, jer se ovaj dio tijela nakon ovoga članka ovdje smatra savratom, mora ga pokriti. I nije dozvoljeno da se vidi išta, nije dozvoljeno, neka se znači snađe, neko buče što hoće, neko buče ispod određene odjeće, ali ovo se ne smije vidjeti jer se smatra vratom. Čak i da ovaj vjerodostojni rivajet. Zatim, braćo, ovdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije opisao odjeću kako treba doći da izgleda. Međutim, gdje nalazimo kako treba da odjeća izgleda, nalazimo u ajetima sami. I kaže Allah dželešanu, yudnina alejhinne dželabi bihinne. I neka kaže se ogrnu ili neka obuku na sebe šta? Dželabi bihinne, džilbabe. Dželabi bihinne, odnosno ovdje je došla riječ u množini, džilbab jednina. Dželabib su šta množina? Neka znači obuku džilbabe. Šta je džilbab? Džilbab je poznata, braćo, arapska, znači haljina koja su u jednome kompletu. Da li to muslimanka danas rade? I to one koje smatruju treba da se vidi od njezinog lica ruke i šake? Ne rade. Naćeš i da obuku pantalone, naćeš da obuku čak i farmerice, naćeš da obuku znači neke, pomaste mi izraz, tunike, jel tako? Naćeš da oblače, znači sve razno osim džilbaba. I onda se pravda kaže, pa mi se slažemo s ovim hadithom, šta hoćete kaže, ne vidi su mene, kaže osim, kaže šake i kaže lica, a tole što imaš, mališ. Dakle, braćo, sušte suprotnosti, kako god okreniš, mi ćemo bi idnillahi ta'ala nastaviti tumačenje i komentarisanje haditha koji se nalazi kod mama Bejheqije i rivajeta koji se nalazi kod Ebu Dauda, njegovom djelu Al-Marasil, tako da ćete vidjeti kakvi sve kontradiktornosti u samim sadržaju haditha ima i kako su lanci prenosilaca slabi. S tim, da braćo moja draga, ako se nađe nekoliko, imaš stotinu slabih lanaca, da imaš 100, a svi su slabi, jako, ne mogu jedan drugo pojačati. Poput, braćo, ja sam to, braćo Bašnjak, kako to izgleda? To izgleda ovako, kao kad se nađu tri invalida na cesti. Ovaj u kolicima, ovaj na dvije štake, ovaj skroz ne maknut. I hoće da pređu cestu. Kako će jedan drugog? Ovaj hoće da pomogne, ovaj sam sebe ne možeš pomoći. I ti trebaš nego da te pogura. Ne mogu jedan drugog pomoći. Međutim, ako bi jedan slomljene ruke, jedan slomljene noge, jedan da bude, ne znam ni ja, da jedva hoda sa štapom, mogu li pomoći jedan drugom? Mogu se nekako, ufati se za ruke, pa ajde da pređemo preko ceste. Međutim, kad nađu tri, jedan u kolicima, jedan podijem nogu, a jedan ne može nikako da makne u onim vozičku, onome skroz, ne može se braću da pomogne. Tako isto sa rivajetima. Ovo samo da shvatite. Znači, ako su jako slabi lanci prenosilaca, ne mogu jedan drugog pojačati da se podigne na stepen prihvatljivosti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من يعيش في الإدايا لم يمل الغوايا
بثبت